Vlada Republike Srpske usvojila je danas informaciju o trenutnim problemima u funkcionisanju integrisanog zdravstvenog informacionog sistema Republike Srpske, te je dala podršku Fondu zdravstvenog osiguranja Republike Srpske u aktivnostima oporavka IZIS-a nakon pretrpljenog hakerskog napada. Vlada je obavezala fond da u što kraćem mogućem roku pusti u rad IZIS, poštujući sve potrebne mjere bezbjednosti, dok je u zdravstvenim ustanovama koje rade na aplikacijama IZIS-a ili koriste IZIS servise naloženo da strikt slijede instrukcije i preporuke Fonda zdravstvenog osiguranja u ovom periodu. Također, Fond zdravstvenog osiguranja Republike Srpske, Agencija za informacijono-komunikacione tehnologije, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Ministarstvo zdravlja i socijalne zaštite zaduženi su za koordinaciju procesa pružanja odgovora na računarsko-bezbjednostni incident i ostalih aktivnosti u skladu s propisima kojima se uređuje oblast informacijone bezbjednosti u Republici Srpskoj kroz rad stručnog tima.